17. sastanak grupe zainteresovanih strana Drina-Sava prekograničnog regiona održan je juče u Banji Koviljači u organizaciji Stalne radne grupe za ruralni razvoj SVG u jugoistočnoj Evropi. Sastanku su prisustvovali predstavnici turističke organizacije opštine Bogatić kao jedan od nosioca projekta ove organizacije u okviru kojeg je realizovana prva manifestacija regionalno takmičenje u pripremanju hrane Drina-Sava regiona. Predstavljen je kao deo projekta regionalno takmičenje u pripremanju hrane Drina-Sava regiona, promo film, kao i brošure, odnosno kuvari koji su bili deo projekta. Promo film je rađen u trajanju od 3 minuta i time ćemo se kandidovati za najbolji promo film, a sve u svrhu osvajanja prestižne nagrade iz oblasti turizma Turistička slagalica. Brošura se sastoji od svih recepata takmičarskog dijela manifestacije, a u brošuri su predstavljeni partneri na projektu Turističke organizacije grada Bijeljina, Mačvanska srednja škola, također SVG i Turističke organizacije opštine Bogatić. Ovo je treći projekat koji je podržan od strane Stalne radne grupe za ruralni razvoj uz finansijsku pomoć Evropske unije, a na koje je aplicirala Turistička organizacija opštine Bogatić. Prva dva su vezana za našu tradicionalnu manifestaciju Hajdučko veče, koja se i ove godine održava prvi vikend meseca augusta, a ova treća vezana je za regionalno takmičenje u pripremanju hrane Drina-Sava regiona. Sastanak je bio posvećen realizovanim aktivnostima u okviru evropskih projekata, podrška regionalnoj saradnji i ravnomernom teritorijalnom razvoju zemalja Zapadnog Balkana u procesu evropskih integracija, kao i rezultatima grant šeme u sklopu projekta Ruralni razvoj kroz integrisano upravljanje šumskim i vodenim resursima u jugoistočnoj Evropi. Tu smo da zapravo rezimiramo šta je to urađeno do sada u ovoj fazi projekta, da predstavimo primere dobre prakse, odnosno grantove koji su implementirani u toku ove faze projekta i također one neke manifestacije koje su podržane u prethodnih godinu dana i da otprilike najavimo i da malo podignemo očekivanja obzirom da nemamo još uvijek potvrdu šta će biti u nastavku, ali očekujemo u najskorije vreme da ćemo imati informaciju da se projekat nastavlja i da ćemo imati ponovo iste ovakve aktivnosti. Znači, to su ono što je najzanimljivije, pogotovo za privatni sektor, to su grantovi i podrška manifestacijama koje se dešavaju u regionu. SVG pokriva teritoriju 4 prekogranična regiona Zapadnog Balkana, a grupu zainteresovanih strana Drina-Sava regiona čine predstavnici javnog, privatnog i civilnog sektora iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Vizija Stalne radne grupe za ruralni razvoj je da se promoviše inovativan i održiv poljoprivredni ruralni razvoj kroz saradnju regiona kako bi se poboljšao život u ruralnim područjima u zemljama jugoistočne Evrope.